loza nam je u punom cvetanju. I to je trenutak kada loza i ne voli da se oko nje mnogo petlja. Međutim, zbog obilnih kiša koje su zadnjih nedelja pristupačne, prilikom cvetanja loze mi moramo uraditi neke poslove da ne bismo oštetili lozu tako što bismo je zanemarili. Došao je trenutak da samo malo povežem lastare. Uz pomoć kanapa sam odlučio da lastare koji su zbog otežene količine listova, vode koja se nakupila na njima i naravno same težine grana, počele da se povijaju niz lastar, a ne mogu da ih upletem u žice. Ja sam odlučio da te iste lastare sada samo prikopčam kanapom, tako što ću napraviti blage uzde kojima ću ja tu lozu usmeriti ka gore. Kada bude prošao trenutak cvetanja vinove loze, tada ću započeti proređivanje lastara. Uklonit ću lastare koji na sebi ne nose cvetove, odnosno zametke roda uklonit ću lastare koji su predugački tako što ću ih zalomiti pri samom vrhu i naravno proredit ću čak i grozdove ukoliko se desilo da na jednom lastaru imamo tri grozda, da je previše opterećenja za baš tu jednu granu rodne loze. Ono što treba da znate jeste da vinova loza u samoj fazi cvetanja nema maltretiranja. Znači, nećemo je niti prskati, niti orezivati, niti zalamati. Također, kod vinove loze koje u trenutku cvetanja moramo voditi računa da je obezbedimo što više svetlosti i da obezbedimo što bolje i kvalitetnije provetrenost kako bi i cvetovi na tom istom mjestu mogli da dobiju dovoljno svetlosti sunca i da budu pristupačni za oprašivače. Jer ono što treba znati jeste da je vinova loza ta koja se oprašuje pčelama i direktno može zavisiti količina roda od toga na koji način će pčele obaviti svoj posao. Kada pogledamo na vinovoj lozi da se nalazi obilje cvetova na svim stranama, njih ima puno grozdova koji se rasvetavaju u punom cvetu i u precvetavanju. Lako možemo primetiti kako počinje opadanje prašnika i nekih zametaka cvetova, što ne treba da nas brine. Ovdje se može vidjeti jasno kako se na samoj liski zadržao otpadak od samih prašnika, zatim cvetova ili začetaka pupoljaka jer je to sve posljedica jako velike kiše. Loza ne voli kišu, ne voli vlagu, ne voli hladno vreme i ona voli sve što je suprotno tome, leto, sunce, toplotu i puno vazduha. Zato je važno da se vinova loza sada pripremi za dalji boravak. I još jedna stvar, kada pogledate u globalu ovu lozu, ako se odmaknete i primetite da su lastari koji su gusti tako raspoređeni da svi lastari su možda i preklopjeni, ali ono što je važna stvar, svi lastari idu na gore i u pravilnom smeru. To znači da ću ja obezbediti vinovoj lozi najviše svetlosti i sunca. I baš kada bude dobio trenutak da se oforme grozdovi, ja ću tada oraditi proređivanje i tada ću za žicu povezati lastare tako što će svaki lastar ići pravilno na gore, a grozdovi će naravno ostati u donjem delu. Ovo je zona u kojoj se nalaze grozdovi, a ovo gore je zona u kojoj se nalaze listovi i lisna masa. I to je veoma važno, jer kod gajanja vinove loze na špaliru, veoma nam je dobro omogućeno da tu istu vinovu lozu mi tako lepo oformimo vinova loza koja se gaji na špaligo trebalo bi da ima mogućnosti da sam rod, odnosno čokot, bude izdignut 90 cm od zemlje. To je recimo ta visina na kojoj će se započeti formiranje lastara gdje će se nalaziti budući rod i početi loza. Za ostatak vinove loze od lastara na gore postoji zelena masa koja također ide na gore i to su deo gdje se nalaze žice na samo špaliru i ta visina može ići od 180 do 190, eventualno 2 metra visine. Sve preko 2 metra se reže kompletno i špaljersko gajanje vinove loze je najpogodnije jer na taj način dobijamo najbolju iskorišćenost sunca, najbolju provetrenost i fizičku potporu. Jer opet, vinova loza je puzavica. Za nju treba da postoji dobra kvalitetna potpora. Ja sam ovdje iskoristio dobre kvalitetne stubove, pa je ta loza dobro očuvana. Možda je ovo malo veći špaljer nego što bi trebalo da bude, ali ova loza dobro rodi. Za sada, cvetanje loze nema puno rada. Ove robustne biljke koje su se tako rasprostrele po mojim lejama u vrtu su cvekle. Cvekle koje su ostale od prošle godine i koje sam ja zadržao u vrtu kako bih od njih dobio produkciju semena. To mi je veoma važno jer sam već mnogo puta pričao na koji način je važno sačuvati semena od sorata koje smo gajili u svom vrtu kako bismo obezbedili dovoljnu količinu genetskog materijala koji će biti najbolji za našu poziciju. Dobro znate da kada biljke godinama rastu u našem vrtu i kada se dobro kvalitetno a, prilagode u uslovima koji vladaju u ovakvoj klimi, onda je to dobra stvar da mi recimo u našem vrtu možemo da gajimo biljke koje su, da kažem, prilagođene u uslovima i da sa sigurnošću možemo tvrditi kako te iste biljke mogu godinama lepo uspevati cvekla, je vrsta od koje i ne možemo da kažemo da je neka specijalnost za gajenje. Ali ukoliko imamo mogućnosti da produkujemo svoje seme, to u stvari jeste najbolja, najbolji vid rada u obaštovanstvu, jer na taj način pravimo Održivi koncept samog baštovanstva. Pripremom biljaka za stvaranje semena mi obezbeđujemo ne samo produkt semenskog materijala koji će nam biti potrebno posljedno biljke naredne godine, već činimo uslugu i kompletne zajednici čuvajući semena koja će godinama biti kvalitetna za druge baštovane jer ako mi na, ovom teri na ovoj teritoriji proizvedemo seme koje će čuvati našu genetiku onda će ove iste biljke imati mogućnosti da se rasprostrane i tada sa čuvanjem semena dobijemo mogućnost da svi imaju kvalitetan urod. Ne smatram da je problem što zavisimo od kompanija koja se baje proizvodnjom semena, jer najlakše je kupiti kesici semena koje u našoj zemlji nisu skupe, ali bi svakako trebalo širiti svest da se semena trebaju proizvoditi na našem vlastitom imanju, gdje ćemo naravno imati mogućnosti da ta ista semena čuvamo i da razmenjujemo. Ono što je dobra stvar, ja sam rekao ovoga puta za cveklo, ali važi također i za druge biljke, kao što su krompiri, graškovi, boranije, različiti pasulji, suncokreti ili razne vrste povrća koje mi koristimo za jelo, o paradajsima i paprikama da ne pričam, ali je također važno znati da ako hoćemo da proizvedemo neku biljku, trebalo bi malo bolje da je upoznamo. Zato se sada nalazimo u toku letnje sezone gdje je bašta u jeku i gajimo biljke za povrće, ali se sada pripreme biljke koje će dati seme krajem godine. E s toga mi gajimo neke vrste koje će moći da obezbede seme za naredne generacije. Predlažem da svako od nas, kada ima mogućnosti da u svom vrtu gaji biljke, jednu, dve ili tri stabike ostavi za cvet. Ove cvekle ovde koje se nalaze su cvekle koje su proizvedene prošle godine. One su na jesen obrane, odnosno počupane, ali nekoliko lepih, krupnih cvekli sam namerno ostavio. Pošto su mi te iste krupne cvekle bile na mestu na drugoj leji i nije mi odgovaralo, ja sam te iste cvekle, cele plodove doneo i posadio ovde na obodu same leje. Te iste cvekle koje su se nalazile na obodu lesu, ostale, evo i sada su isvetali, verujte da će ove stabljike da dostignu visinu i preko dva metra i dati obilje semena. Tako sam napravio genetičku selekciju. Ja sam namenski izdvojio najkvalitetnije primjerke iz mog vrta koji su bili najproduktivniji, ostavio ih da se razmnože i sada sam dobio seme koje će mi pomoći da ova ista biljka daje dobar prinos. Nemojte da pomislite da je to nešto teško ili specijalno komplikovano. Odaberemo dobre vrste, dobre kultivare. Evo, setite se, ovdje se nalaze lepe šagrepe. Pa možda ću na jesen, kada bude došao trenutak da vadim šagrepe, neku lepu, kvalitetnu šagrepu ostaviti da ostane na svom mestu, te će ona dati onaj svoj divni, lepi cvet koji će se nalaziti na stabljici visokoj metar, metar i po i ta isti cvet će produkovati semenčice i onda ću imati seme i za šagrepu. Isto važe za peršun, blitvu, lukove ili bilo šta, verujte, svakako treba da proizvodimo i svoje semena. A da bismo proizvoli semena, treba i da posadimo neke biljke. Idemo da posadimo jednu lepo, zanimljivu, ukusnu kupusnjaču, karfiolu. Neke biljke vole zaštićene prostore. Prostore sa dosta vlage, sa delimičnom senkom i možda mogu da budu dobre u kombinaciji sa drugim biljkama koje bi njima pravile senoviti prostor, što bi kod nas u Valjevskom kraju rekli japad. Kada se kaže japad, misli se na obližnje drvo ili neki objekat koji polako pravi senku, kao što bi ovde u mom vrtu ovaj mali bagem pravio senku. Ili recimo ove šljive koje također mogu da prave senku. Ili ovaj jasen koji se nalazi tu blizu koji također pravi senku. I ono što je zanimljiva stvar, pored različiti biljaka u vrtu, čak i na leji se nalaze biljke koje mogu delimično da prave senku, kao ovaj prelepi suncokret, koji ja naravno volim jer i kako dobro znate da po vrtu na svako mesto gde god ima prostora posadim po jedan suncokret kako bi ulepšavao i kasio moj vrt. E ima jedna biljka koja voli takve uslove. Ovde pored mene nalazi se nekoliko saksija rasada karfiola. Karfiol je vrsta koja je izuzeto pogodna za gajenje u drugom delu godine i kada govorimo o karfiolu kao kupusnjačama, to je vrsta koja se i tekako lepo i dobro prilagodila uslovima slojima gajenja u najtoplijem delu godine. Prilikom gajenja karfiola potrebno bi bilo proizvesti rasad. Ja sam rasad poseo nešto ranije i on je sada narastao, a zbog toga što nisam iskoristio nikakve hemikalije za prskanje, bukvalno su ga malo izrašetale bubice, to neće smetati ništa jer su biljke i dalje u dobrom stanju. Karfiol se može posijati kao čupani rasad, što je također dozvoljeno i dobro, ali se može i posijati kao rasad zasebno gajen u onim sačima za setvu rasada i jedna i druga opcija su veoma dobre. Kod biljaka karfiola, potrebno je da biljka bude dobro razvijena. Ono što je važna stvar, treba da postoji kvalitetan korenov sistem, što se postiže uz malo vremena. Zatim stabljika koja je lepo, čvrsto narasta i koja nosi nekoliko pravih listova. 3, 4 i 5 listova su sasvim u redu da budu na biljici i tada govorimo o odraslom rasadu koji će tekako lepo moći da se primi. Za sada biljka karfiola koja je u rasadu izgleda mala biljka koja nije pretrano narasla, ali što je dobra stvar trebalo bi znati da biljke karfiola kada dobiju punu dimenziju mogu zauzeti i po 70 do 80 cm prostora u jednom vrtu. Leja na kojoj se nalazimo pripremene za karfiol, a ono što je važno znati kod gajanja karfiola jeste napraviti pravo mesto za njih. Pa pa reči o mestu. Rasađivanje karfiola može proteći u mnogo elegantnijoj opciji kada imamo kvalitetno odgajen rasad koji je kupljen sa bujnim lepim listovima. Može proći na veoma lepo pripremljenoj oleji koja je prefrezirana, izravnjena pa sve pod konac da bude i možemo naravno to raditi po lepom suvom danu, a ne po ovakvom blatu kao što ja danas radim. Međutim, Rekao kada je o, tako baš lepa i dilična opcija kada se govori o baštovanstvu, a neki poslovi ne treba da zaostanu. Ja sam se odlučio da ovoga puta iskoristim baš ovo vlažno vreme, blato i kišu da rasadim karfiol. Zašto govorim o blatu? Zato što je kada rasađujemo kupusnjače, vlaga zemljišta je veoma važna. Verujte da kada rasađujemo karfiol, kupus, kelj, prokelj i brokoli, bez obzira na to što se u vrtu zemljište još uvijek nije prosušilo i što je blatnjavo i stegnuto, to su najbolje opcije kada govorimo o boljem primanju samih kupusnjača. Korunov sistem koji sam ja izvadio iz samih saksija je oštećen tako što sam čupao jednu po jednu biljku i oštećao sam deo žilica. Pre svega to sam uradio i namerno, ali i slučajno. Biljke koje nisu čupane iz rasada imaju kvalitetni koreno sistem i biljka neće bolovati i neće imati period pelagođavanja. Ali biljke koje su čupane iz rasada imaju nešto manji koreno sistem, deo žilica je zakinut, ali u stvari baš samim tim što smo zakinuli žilice na koreno sistemu, mi smo inicirali, odnosno podstakli smo biljku da uformi novi koreno sistem. I sada kada se imate iste biljke posadio u vrtu i njihov koreno sistem je sada došao u zonu veoma lepe, vlažne zemlje, te moje biljke će lepo uspevati. Kada rasadimo kupus, ukoliko je zemlja ovako lepo vlažna i mokra i blatnjava, nema potrebe da zalivamo. Ali ako rasađujemo kupusnjače, a zemlja je suva, tada ga moramo obilno zalivati. I kada su dani jako sunčani, biljke će patiti. Zato je veoma važno da ih tada obilno zalijemo. Ja sam iskoristio priliku da ovakav rasad posadim po savršenom danu. Vlaga, kiša jutro spadala, blato na sve strane i ovaj deo vrta je zasenčen. Pogledajte kako ima puno ovih krompira samoniklica. To su krompire koje ću za koji dan izvaditi iz zemlje jer su tu zaostali suncokreti koji su počeli da rastu i ove cvekle koje su napravile senku. Sve to će pomoći ovoj maloj biljci da se sačuva od jakog jako sunca i toplote i da oformi novi korenov sistem. Kada oformi novi, novi korenov sistem i uhvati se za zemlju, tada nema nikakve brige, on će da nastavi da buja, ali ne zaboravite čak i kada je lepo vrijeme i kada je, da kažem, blaga kiša. Sve kupusnjače vole obilnu vodu, što znači njima odgovaraju ovakvi uslovi. Nemojte zaboraviti karfiole, kelj, prokelj, brokoli. Naravno i sve kupuse treba obilno zalivati, pogotovo u najtoplijem delu godine, da bi bili lepi i bujni. Za sada prva ocena je dobra. Ispoštovali smo vlagu i zemlju, a nakon toga očekivat ćemo brzi porast lisne mase i lepih plavih listova karfiola. Jedan od zanimljivijih poslova kada je kišno vreme na polju jeste rad u plasteniku. Paradajs koji je posađen u plasteniku počeo je da džiglja i bukvalno napreduje samo zato što je na polju vlažno, oblačno i tj. relativno hladnija temperatura. Zbog toga se biljke izvlače, nisu tako bujne kao što bi trebalo da budu i razlog za to je u stvari nedostatak jakog svetla. Ako želimo da paradajz bude dobar i kvalitetan, pogotovo u početku, nećemo stavljati mrežu za zasenu i naravno ono što je važna stvar, trebamo puno svetlosti. Za razliku od nekih biljaka koje vole i polusenoviti deo, paradajz baš voli punu puncatu svetlosti i osnučnost da bi bio dobar i kvalitetan. Međutim, da bi dobili kvalitetan paradajz, također moramo obaviti i pripremu samih biljaka. Ono što je važna stvar kada govorimo o pripremi biljaka jeste i pripremanje, naravno, vezivanja za biljke, što se može uraditi uz pomoć kanapa i konstrukcije koju ćemo koristiti za vezivanje paradajsa. Ako imate plastenik koji ima kvalitetnu konstrukciju, koja ima noseće elemente za konzole na koje se može vezivati sam kanap, to je onda dobra stvar. Međutim, ako nemate, verujte da uz pomoć nekoliko štapova koji se postave da podrže u osnovu samog plastenika, možemo dobiti dobru potporu. Ja obavezno iskoristim priliku pa na dno same leje stavim jednu daščicu koju ukopam tako da mi se ovaj stub koji poduprem za vrh plastenika ne sabije u zemlju i ne potone. Nakon toga, kada se postavi, stup se dobro pod, podbije pod sam vrh plastenika i nakon toga se uh, počinje vezivanje paradajsa. Tako što povežemo kanap u gornjem dijelu same letve, zatim polako spustimo kanap koji će biti vezan za gornji dijel same letve i polako počinjemo vezivanje. Vezivanje treba obaviti tako što ćemo od gornjeg dijela paradajsa napraviti lepo, finu uh, uh, vezicu i spustiti kanapni sam struk paradajsa. Kada spustam ostrugu paradajsa, se trudim da obrnem nekoliko krugova oko same biljke kako bi dobio što bolju kvalitetniju potporu i tada zategnem kanap. Za tezanje kanapa oko paradajsa mi ćemo dobiti dobru kvalitetnu potporu te će paradajs moći da nosi ne samo svoju zelenu masu, već i masu plodova koje će se naći tamo kasnije kada biljka bude rasla i napredovala ono što je važna stvar kada govorimo o paradajsu jeste da ukoliko ga dobro zavežemo i pripremimo, mi moramo voditi računa da donji deo koji smo vezali oko paradajsa ne zategnemo suviše jako kako bismo, da kažem, zadavili biljku, već otpustimo blago to donju kopču i petlju kako bismo lepo, fino napravili prostor koji će paradajs dati mogućnosti da on lepo napreduje, a da ga ne zadajimo pri samom dnu. Također treba raditi orezivanje paradajsa. Orezivanje paradajsa se obavlja tako što ćemo makazicama ili oštrim nožem oceći listove koji su najdonji listovi koji su možda počeli da žute, dohvataju do zemlje i koji su listove od rasa da biljike. Također treba ukloniti sve zapreke. Zaperci su grane, izbojci koji nastaju oko listova i koji se moraju kloniti sa paradajsa i to možemo raditi ili rukom kidanjem, ali također možemo raditi makazicama, odsecanjem, sve do zone prvog roda. Prva rodna gana je mjesto na kome paradajs nosi plodove. Ono što je važno znati jeste da plodove koji se nalaze na paradajsu imaju takvu funkciju da su hranjeni od strane listova. Ne bi bilo dobro da mi listove u potpunosti uklonimo sa biljke i ne bi trebalo da uklonimo listove iznad ploda, jer na taj način ćemo mi smanjiti hranljivost same biljke. Što znači, ako je manjak listova, biljka neće moći da izgore tako puno ploda. Zato listove treba ostaviti kako bi hranili samu biljku. Ali zato bočne izbojke kao što su grane, što bi se možda na ovom paradajsu moglo vidjeti, treba obavezno ukloniti. Ova izboja koji je izrastao je malte ne konkurent samoj grani, ali ga treba ukloniti tako da biljka ostane samo sa jednom stablikom. Nekada se može gajiti više stabljika na samom paradajsu, ali je dovoljno da ostane samo jedna stabljika koja će biti dovoljna da biljka može da nastavi da raste. Ova jedna stabljika imaće mogućnosti da uformi cvetne grane koje će dati plodove i tako da očekujemo da na jednoj biljci imamo dovoljno jedan, dva, tri, četiri, 5. I možda šesto kolo roda paradajsa. Kada govorimo o paradajsu koji se gaju u plasteniku, ukoliko imamo mogućnosti, postavit ćemo sistem za navodnjavanje kapo kap, redovno zakidati zaprke, redovno dodavati hanjivo, džubrivo, koje će gajiti našu biljku i obezbediti mu punu svetlost, kao i provetrenost. To su sve uslove za gajanje paradajsa. Jedna od kultura koja zahteva najviše vremena da bi se proizvjela od semenke do gotovog ploda, ali mogu reći i omiljena biljka u jednom vrtu ovoga puta samo nekoliko paradajsa koji će biti rani paradajsi su u plasteniku, ali također njima se treba brinuti kako bi smo dobili rani paradajs. A za onaj napolju njega ćemo posebno rasađivati. Za sada vezujemo paradajs u plasteniku. Problemi u voćarstvu koji su izazvani određenim bolestima se nekada, da kažem, i veoma teško mogu rešiti osim uz upotrebu i dosta hemije ili kvalitetne rezidbe. Ovo pored mene je jedna stara biljka višnje koja spada u, obla, u tip oblačinske višnje koja se kod nas na imanju gaje i raste iz godinu u godinu bez ikakvih problema i lepo rađe, međutim, Problem je nastao kada već godinama biljka gubi svoje vrhove i suši se. Bolest je izazvana jednom gljivom koja se naziva monilija laksa, odnosno problem koji izaziva sušenje grančica, opadanje plodova, trulež plodova i sve što se manifestuje delovanjem problema u iz tipa monilioza. Monilija laksa može biti nekada da se pojavi na biljici u manjem objemu, gde mi samo na nekoliko mesta na vrhovima vidimo propadanje i sušenje gančica, može se vidjeti propadanjem listova, sušenjem delova ili opadanjem plodova. Međutim, nekada može doći do toga da se kao i ovde manifestuje da biljika izgubi preko 90% lisne mase. Smatram da je ova biljika izgubila bitku i ja ću ovu višnju morati da uklonim, jer kao što inače znam u toku celog gajenja biljaka pogotovo direktno u mom vrtu neću koristiti hemiju odnosno sredstva koja se koriste za zaštitu. To nije profesionalno, ali ja jednostavno tako neću raditi, tako da uklanje biljke direktno Naravno, neophodno. Ali kada govorimo o tome da neka biljka može imati problem, pogotovo kada gajimo kajsije, evo ga problem koji je nastao pre nekoliko godina. Na ovoj istoj kajsiji također javila se monilija koja je izazivala sušenje grančice i opadanje plodova i kako je vreme prolazilo od ovako jedne bujne biljke u njenoj 7. 8. ili 9. godini, biljka je izgubila u potpunosti lisnu masu koleta i ove godine se nije ni ozelenila i ovo stablo je kompletno suvo. Ali zašto to govorim sada? Monilija je, je vrsta bolesti koja se širi i ona ima mogućnosti da se proširuje na svo koštičavo voće koje se nalazi u samo voćnjaku. Zato je veoma važno uklanjati biljke koje su oštećene. Ja nisam uklonio ovu kajsiju koja je bila oštećena prošle godine, misleći da će da se regeneriše. A trebalo je odmah da je amputiram iz voćnjaka da je uklonim. Zato je ova višnja koja se nalazila blizu nje obolela i nastavila da stvara problem. Upozorenje je da kada nađemo problem sa biljkama trebalo bi da ih uklonimo iz vrta ukoliko nećemo da ih lečimo. Evo primjera, na svega nekoliko metara nalazi se divna biljka trešnja. Ova trešnja je mlada, trešnja koja lepo rađa, a pored kajsije, višnje, trešnja je prva na udaru kada govorimo o problemima sa monilijom. Pa ukoliko želimo da se bavimo gajanjem organskog voća, trebalo bi da vodimo računa da biljke koje su ozleđene uklonimo iz vrta, bilo da su se malo oštetile ili da su u potpunosti suve. A kada govorimo o zaštiti od monilije, možda je korišćenje bakarnog sulfata, odnosno plavo kamena, najbolja varijanta da se u toku zime biljka okupa. To je možda najbezbednije rješenje da pomognemo biljci da se bolje i kvalitetnije izbori sa monilijom. Ja se nadam da će ova trešnja nastaviti da uspeva jer ovo je jedna fina, lepa, ukusna trešnja. Biće zaštićena naredni godina.